Nagrada Aleksandar Livka ove godine dodeljena je u tri kategorije. Mi smo prošle godine uveli novu nagradu Aleksandar Livka, to je za regionalni doprinos kinematografiji, da ju je dobila Milena Zupančić i da je ove godine tu nagradu dobio Igor Galo. Što se nagrade za strani doprinos filma tiče, to je Mišel Azanavičius. Sa velikim profesionalnim i ličnim zadovoljstvom vam kažem da je ovogodišnji dobitnik nagrade Livka za doprinos našoj kinematografiji Duško Kovačević. Repertoar, kao što ste čuli, je stvarno evropski i svetski i bit će nekoliko filmova za koje smo samo čuli da su izuzetni, koji su bili već na festivalima. Od prošle godine uvedena je selekcija Europe for Kids, u okviru koje će biti prikazano 7 filmova za decu, koje će publika moći da gleda u predfestivalskom programu od 2. do 8. jula u 17 časova. U selekciji Klasici na trgu, u ambijentu Open Air bioskopa na Trgu Slobode u Subotici, od 9. do 13. jula u 21 čas biće prikazani evropski filmovi iz prethodne decenije koji su već stekli kultni status među kritičarima i publikom. Od 9. do 13. jula od 17 časova u bioskopu Eurocinema publika će moći da pogleda i omaž program dobitnicima nagrade Aleksandar Livka.